Dobar dan, pratite Federaciju danas. Izmjena izbornog zakonodavstva koju je interresorna radna grupa pripremala 6 mjeseci je okončana. Predstavnički dom Bosne i Hercegovine razmatrat će je na narednoj sjednici, a na ovoj su raspravljali o njenom izvještaju. Prihvaćen je zahtjev da joj produže mandat da bi nastavili rad na pitanjima koja su, poput Mostara, ostala neriješena. Rješenja, kad je u pitanju izborni zakon, moramo tražiti i na razini parlamentarne skupštine, na razinu predstavnika svih političkih opcija koje dolaze iz konstitutivnih naroda, i to je nešto na čemu trebamo inzistirati, uvažavati se, doći do određenih rješenja, i tako možemo očekivati da ćemo imati izbore u gradu Mostaru. Treba tragati za rješenjem kada je u pitanju grad Mostar. Ukoliko se ne postigne to rješenje, ja mislim da OHR treba donijeti odluku da se izbori održe po starim pravilima u gradu Mostaru. O izborima u Mostaru razgovarali su i američka ambasadorica Maureen Cormack i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Posjetu Mostaru Cormack je iskoristila i da se sastane sa čelnicima gradskih odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA da bi im prenijela stavove međunarodne zajednice o uređenju grada Mostara. Inače, ranije su Cormack i Čović svečano otvorili renovirani američki kutak u Mostarskoj gimnaziji. Etničke linije podjele više nisu opcija za Mostar, prenijela je lokalnim stranačkim čelnicima ambasadorica svoj, odnosno stavove međunarodne zajednice u uređenju grada u kojem su naredni izbori i dalje upitni. Odluka Ustavnog suda o izborima u Mostaru je vrlo jasna i ti se zahtjevi moraju ispuniti. Kakvo god rješenje bude dogovoreno, ono mora grad voditi ka napretku, nikako povratku na staro. Opredjeljenje međunarodne zajednice da se građanima Mostara ne smije uskratiti pravo izlaska na oktobarske izbore dijeli i predsjednik HDZ-a BiH, koji se također susreo s ambasadoricom Cormack. Izbori će, budite uvjereni, biti u 10. mjesecu u Mostaru. Biće organizirani na najvišim demokratskim standardima koji mi danas možemo dostići u Bosni i Hercegovini bez bilo kakvih podjela unutar grada Mostara. Čović svoje uvjerenje o skorom pronalasku rješenja za Mostar zasniva, kaže, i na činjenici da su neslaganja između HDZ-a, BiH, SDA prisutna tek na lokalnom nivou, nikako između njega i Izetbegovića, odnosno unutar vladajuće koalicije. Mnoga predizborna obećanja nisu realizovana u prvoj godini mandata vlade Federacije Bosne i Hercegovine i Vijeća ministara BiH, pokazuje analiza Istinomjera. Također, prema vlastima na oba nivoa upućena je kritika zbog netransparentnosti i usvajanja zakona po hitnom postupku. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je do sada ispunila 2, a Vijeće ministara 3% predizbornih obećanja stranaka koje su dio vladajuće koalicije. Na nivou Vijeća ministara od ispunjenih obećanja izdaje se standard o Euro 4 motoru za uvoz automobila, ali se naglašava da je i on usvojen zbog enormne zagađenosti zraka u zimskom periodu. Na najviše obećanja također i nije započeto i na nivou Vijeća ministara, njih 79, dok je započeto 20 ispunjavanje 20 obećanja, u progresu su 2, ali ovdje imamo i ispunjena 2 obećanja i to su u stvari 2 jedina ispunjena obećanja na oba nivoa vlasti. Vlada Federacije se najviše bavila sobom, to jeste izlaskom DF-a i ulaskom SBB-a u vladajuću koaliciju, a izostalo je ispunjavanje mnogih predizbornih obećanja, poput smanjenja administracije. Na nivou Federacije BiH nismo imali ni jedno obećanje koje je ocenjeno kao u progresu ili ispunjeno, to jest u kome je postignut neki značajniji napredak u prvoj godini dana, i to je onako dosta zabrinjavajući podatak. Iako je vlada federacije u 2015. godini najavljivala razna smanjenja administracije, kao što je tipa moratorij na zapošljavanje i slično, to nije dalo nikakve značajnije efekte sve do sada. Reformska agenda, kao i podnošenje aplikacije za kandidatski status, nije praćeno nikakvim suštinskim reformama, naveli su iz Istinomjera. Radnici Unistulsa bivšeg Pretisa protestovali su pred zgradom federalne vlade zbog nerazjašnjenih okolnosti prestanka rada ovog preduzeća. Zahtijevaju isplatu doprinosa za 2015. godinu, najmanje 2 dohotka i rješenje statusa firme i radnika. Tražili su sastanak sa federalnim premijerom, no obratili su im se tek predstavnici resornog ministarstva, a sastanak nije urodio plodom. Za plate, kaže, ja ću prokušati neku pomoć, nemoj ti meni pomoć tražiti, daj nama plate. On je opet malo izrevoltirao se, rekao, ja sam završio s vama, nemojte se brukati, idite odavde i tako.
Mi smo radnicima prenijeli, mi smo stava, ostaćemo ovdje do neispunjenja naših zahtjeva. Nama da je ponuđeno da se pripojimo nekoj većoj firmi, mi normalno se pripojili, jer radnici jedva čekaju da riješe svoj status, jer mi faktički nemamo od čega da živimo. Upravni odbor Agencije za privatizaciju odobrio je plan prodaje dionica Bosna Lijeka d.d. Sarajevo na berzi. Radi se o 19,25% dionica u vlasništvu Federacije Bosne i Hercegovine, a ukupna zarada prodajom ovog paketa bi bila viša od 23 miliona maraka. Inače, od ukupnog broja kupoprodajnih ugovora i privatizacije preduzeća, procenat izvršenja svih obaveza je u 83, odnosno 78% slučajeva. Obaveze investiranja, kao i prijema novih radnika, izvršene su u većem obimu od ugovorenog. Bosna i Hercegovina se godinama bori sa velikim brojem nezaposlenih osoba. Rijetki su gradovi u kojima ima više zaposlenih od nezaposlenih. No jedan takav primjer stiže iz Unsko-sanskog kantona. Detaljnije će kolege iz Bihaća. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan, Adnana. Odnos brojki zaposlenih i nezaposlenih u Bihaću te otvaranje novih radnih mjesta, sve to kako bi se zaustavio negativni trend odlaska mladih iz ovog dijela BiH, teme su o kojima danas govorimo iz Bihaćkog studija. Bihać je u Unsko-sanskom kantonu grad koji nakon mnogo godina ima veći broj zaposlenih od nezaposlenih. Ovu informaciju javnosti je prezentirao Rifat Dolić, direktor ovdašnjeg Zavoda za zapošljavanje. Nakon duže vremena broj nezaposlenih u općini Bihać je smanjen ispod 10.000. Međutim, informacije Federalnog zavoda za statistiku govore da je u Bihaću posljednjih godina uvijek bilo više zaposlenih od nezaposlenih. Podaci iz decembra 2012. godine pokazuju da je prije tri godine u Bihaću bilo 11.825 zaposlenih. 1. januara ove godine u Bihaću su bila zaposlena 11.823 čovjeka, što je razlika od dva zaposlenika manje u odnosu na 2012. Najviše onih koji su dobili zaposlenje su profesori, zatim ekonomisti, pravnici i onda srednji kadar. Podaci ovdašnjeg zavoda kazuju da je krajem prošlog mjeseca bilo 11.900 zaposlenih, što opet čini razliku od svega 75 ljudi više koji imaju posao. Ipak današnjim potpisivanjem ugovora između Razvojne banke Federalnog zavoda za zapošljavanje i dvije firme trebalo bi biti osigurano više radnih mjesta u glavnom krajiškom gradu. Morat će se podzat plate. Znači, mi ćemo jednostavno doći u situaciju da će nam faliti određene radne snage zato što ljudi neće moći biti dobri kuhari za 500 maraka. Upravo niske i neredovne plate daju odgovor zašto i zaposleni i nezaposleni svoju sreću traže izvan granica BiH, jer prema podacima Saveza izbjeglica i raseljenih lica, Bihać je pored Livna grad koji je napustilo najviše stanovnika. Adnana, toliko u prvom javljanju iz Bihaća. Vidimo se malo kasnije. Aleksandra, hvala ti za sada. Isplata penzija za mart počet će sutra 6. aprila. Koeficijent za obračun je nepromijenjen, pa je najniža penzija 326, zagarantovana 434, dok najviša iznosi 2174 marke. O penzionerima ćemo i u nastavku, ali iz Zeničkog studija, gdje pozdravljamo Jasnu Porčić. Dobar dan. Dogovor u vezi sa dinamikom isplate penzija svojevremeno postignut između Vlade Federacije i Saveza udruženja penzionera Federacije se ne poštuje, upozoravaju iz penzionerskih udruženja. Reagiraju i na sve izvjesnije kreditno zaduženje penzionog fonda i umjesto ovog kratkoročnog traže sistemska rješenja i stabilne prihode osigurane naplatom doprinosa za penzijsko osiguranje. Redovi pred bankama i na mjestima gdje se penzioneri okupljaju na dan isplate penzija uobičajena su pojava, kao što je i praksa isplate penzija u skladu sa prikupljenim sredstvima. Sporazum između Vlade Federacije i penzionerskih udruženja trebao je osigurati isplatu penzija do 5. u mjesecu. Ta dinamika isplate penzija iz sporazuma apsolutno se ne poštuje. Pa mogu vam navesti samo primjer. Prošla penzija isplaćena je 22. u mjesecu. Evo, ova sada penzija ide isplata počinje 6. Kada će završiti, ne znamo. Ovo je dodatni razlog za nezadovoljstvo penzionera, među kojima je više od polovine onih sa penzijama od 326 maraka. Svaki dan dolaze u jedno udruženje, dolaze u drugo udruženje, traže pomoć,
traže ili za lijekove ili za hranu. Uprkos zarađenim penzijama, hiljade penzionera odavno je u kategoriji socijalno ugroženih i ta im činjenica pada teže od neimaštine. Ja sam penziju zaradio svojim radom 40 godina, ja sam izdvajao sredstva za moj život, drugi, treći dio života. Prema tome, ja nisam socijalni slučaj, penzioneri nisu socijalni slučaj. U udruženjima penzionera ne kriju razočarenje odnosom nadležnih. Kažu, odustali su od insistiranja na povećanju penzija i njihovom usklađivanju, nadajući se da će i ovakve penzije stizati na vrijeme, no još jednom su doživjeli razočarenje. A dana toliko za sada. Vidimo se još jedan put i to pred sami kraj Federacije danas. Jasna, hvala i tebi za sada. Na Općinskom sudu u Tuzli završeno je suđenje bivšem komesaru MUP-a Tuzlanskog kantona Samiru Aljukiću i policajcu policijske stanice Istok Adanu Đuloviću, koji su optuženi za zloupotrebu položaja. Presuda će biti izrečena za dva dana. Tužilaštvo Aljukićevu kriminalnu grupu tereti da su zloupotrebom položaja, koja se dovodi u vezu sa korupcijom, oštetili budžet za oko 100.000 maraka. U ovom predmetu već je osuđeno nekoliko niže rangiranih policajaca, među kojima su i oni koji su nakon nagodbe sa tužilaštvom svjedočili protiv Aljukića. Tužilaštvo za Aljukića i Đulovića traži maksimalnu kaznu zatvora. Apsolutno smo ubijeđeni u dokazanost svih tačaka iz optužnice, odnosno u krivnju optuženih za krivična djela kojim se optužnicom stavljaju na teret. Odbrana traži oslobađajuću presudu, tvrde da je zloupotreba položaja preteška pravna kvalifikacija i napominju da se njihovim branjenicima može staviti na teret samo nesavjestan rad u službi. Još jednom su postavili pitanje kako je moguće da aktualni šef krim tehnike kantonalnog MUP-a Stjepan Hlavaček nije odgovoran kada je mjesecima u ladici krio desetine prekršajnih naloga koji su otišli u zastaru. Gospodin Hlavaček tu kovertu i tu navodnu uputu ostalima da pokrenu postupke dao tek u februaru 2013. U februaru. A pri svemu tome trebamo imati u vidu da on prije tog oktobra već 6 mjeseci bio na toj poziciji. Kako to ta ladica i ta koverta nije pronađena ranije? Presuda Aljukiću i Đuloviću bit će izrečena u petak. Treba napomenuti da je u ovom predmetu već osuđen Jasmin Kurtić, bivši zamjenik komandira specijalne policije, Aljukićeva desna ruka, na godinu dana zatvora. Mada je priznao krivicu, Kurtić nije svjedočio protiv Aljukića zbog proceduralnih razloga koji su mu omogućili da godinu dana nakon suspenzije redovno prima 80% plate. Tim novcem će platiti zatvorsku kaznu. Međunarodni i domaći stručnjaci u Sarajevu će naredna 3 dana rukovodnim državnim i policijskim službenicima prezentirati međunarodne standarde iz oblasti borbe protiv korupcije. Seminar organizuje Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine u saradnji sa Vijećem Evrope. Državni ministar sigurnosti Dragan Mektić rekao je kako je naša zemlja tek na početku borbe protiv korupcije, zbog koje građani sve više gube povjerenje u pravnu državu. Šta će nam takva država u kojoj vlastiti njeni građani neće imati povjerenja, neće osjećati neku vrstu socijalne jednakosti i neće biti zaštićeni u smislu vladavine prava. Svaki put je to zapravo problem što ovdje nema još uvijek zaista iskrene političke volje da se uđe u borbu protiv korupcije. Saradnja između oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Norveške narodne pomoći u periodu od 2011. do 2014. godine bila je vrlo korisna. Zahvaljujući donacijama opreme u vrijednosti oko 1.400.000 eura koja je ustupljena na korištenje Deminerskom bataljonu oružanih snaga BiH, operacije čišćenja terena i tehničkog izviđanja uspješno su izvedene. Od donirane opreme u prethodnom periodu od posebne važnosti za deminerski tim oružanih snaga Bosne i Hercegovine je 90 metal detektora i 17 pasa za otkrivanje mina. Mi smo u periodu koje sam spomenuo imali pomoć i suport različitih međunarodnih organizacija, ali ću reći da je Norveška narodna pomoć organizacija koja je najviše doprinijela jačanju kapaciteta i sposobnosti oružanih snaga. Saradnja između oružanih snaga i Norveške narodne pomoći bit će nastavljena sve dok teren u Bosni i Hercegovini ne bude potpuno očišćen od mina. Cijenimo da ćemo zajedno sa deminerskim bataljonom
raditi do kraja da bi Bosnu i Hercegovini očistili i od mina i od kasetne municije i svih ostalih eksplozivnih sredstava koji su ostali kao nasljeđe rata. Deminerski bataljon je u periodu od 2011. do 2014. godine ukupno pronašao oko 900 mina i 400 eksplozivnih ostataka iz rata. Međutim, još je oko 2,5% površine naše zemlje minski sumnjivo, što nas svrstava u red najugroženijih zemalja na svijetu kada su u pitanju minsko-eksplozivne naprave zaostale iz proteklog rata. Prve žrtve opsade Sarajeva su Ada Dilberović i Olga Sučić ubijene su prije 24 godine. Nakon sukoba pripadnika Srpske demokratske stranke i policajaca pod kontrolom vlade Bosne i Hercegovine, te postavljanja barikada na Grbavici i Vracama, u Sarajevu su održani antiratni protesti. Na demonstrante sa hotela Holiday Inn pucali su pripadnici SDS-a kada su ubijene Dilberović i Sučić. Most na kojem su ubijene danas nosi njihovo ime. Na spomen ploču koja je na ovom mostu, studenti Medicinskog fakulteta u Sarajevu položili su vijence i cvijeće u znak sjećanja. Poručili su Suada i Olga nikada neće biti zaboravljene. One su dio historije Bosne i Hercegovine. Ono što i jeste najvažnije jeste u sjećanju i u mislima i u srcu svih nas koji smo nju upoznavali neće otići nikad. Svi mi kao student Medicinskog fakulteta ćemo uvijek njegovati tradiciju uspenu kako na našu kolegicu Suadu Dilberović, ako je također na smrtno stradalu Olgu Sučić. A polaganjem cvijeća na spomen ploču kod Višegradske kapije na Vratniku obilježen je 5. april, dan kada su 1945. godine partizanske snage ušle u Sarajevo i oslobodile ga. Tačno u 17 sati prije 71 godinu partizani su probili linije odbrane i ušli u grad, prisjeća se bivša sekretarka Skoja i partizanka Nađa Biser Taso. Kaže, prva je kroz kapiju prošla 16. muslimanska brigada, onda i ostale. Vodile su se velike i teške bitke na potezu od Kozije Ćuprije do Vječne Vatre, a u ranim jutarnjim satima grad je oslobođen. Vratnik bio sav u cvijeću. Na prozorima najljepše stvari izložene, čilimi, srđade i šta ja znam. A onda da ne govori muzika, partizanske pjesme, kozaračko kolo. Borba za Sarajevo nije bila komunistička, nego narodno-oslobodilačka, antifašistička. Antifašizam je taj koji je našu zemlju spasio, a za koji se, nažalost, i danas moramo boriti, tvrde iz Sabnora. Jer i borci i onoga rata, 41. 45. i 92. 90. borili su se za iste ideale protiv fašizma i protiv domaćih zajednika. U periodu od 1941. do 1945. godine poginulo je 1890 boraca grada Sarajeva, dok je od 1992. do 1995. godine ubijen 11.541 građanin. Stoga je ovo prilika kada treba odati počast svim žrtvama i ne dozvoliti zaborav. U Sarajevskoj vijećnici danas i sutra neće biti posjeta zbog obilježavanja Dana grada Sarajeva. Razlog tome je održavanje svečane sjednice Gradskog vijeća grada Sarajeva povodom 6. aprila. Ovaj kulturno-historijski spomenik moguće je posjetiti u redovnom terminu od četvrtka 7. aprila od 10 do 17 sati. Vrijeme je i za drugo uključenje iz Bihaća. Aleksandra, izvoli. Tako je. U Bihaću je gostovao profesor medijske umjetnosti i konceptualni umjetnik Miša Kubal iz Njemačke. On već desetljećima plijeni pozornost svojim svjetlosnim instalacijama, osvjetljavanjem javnih prostora, ali i umjetničkom interpretacijom društvenih pitanja koja se uz te prostore vezuju. Izaći izvan galerijskih prostora, pomiriti umjetno zadane granice, vratiti umjetnost javnosti i javnost umjetnosti na način koji u prvi plan stavlja njezinu društvenu i društveno angažiranu dimenziju. To je priča o javnoj prepoziciji Miše Kubala, konceptualnog umjetnika i profesora medijske umjetnosti sa sveučilišta u Kelnu. Ja mislim da je javni prostor u stvari prirodni prostor umjetnosti i da je djelovanje u njemu idealno u našem vremenu i da se može iznova propitivati, da se može iznova readresirati. Njegova specifična tema je što radi sa svjetlom. Upravo je i prošle godine u Njemačkoj dobio jednu jako veliku nagradu za njegovo umjetničko djelo, jer je jedan od prvih umjetnika koji dugo godina već radi s tim medijem svjetlom.
Umjetnik, profesor i društveni aktivist koji svojim instalacijama figurativno i doslovce u prostoru osvjetljava osjetljiva društvena pitanja, bihaćkoj se kulturnoj javnosti predstavio u okviru projekta Kuriranje grada. Kuriranje grada je neformalna kustoska platforma, zapravo oblik kontinuiteta ili projekt kojemu je cilj da cijeli niz događaja koji artikuliraju pitanje grada, života u gradu, urbanog prostora i slično poveže u neku vrstu koherentne cjeline. Dio je to šire priče o nastojanjima da se Bihaću vrati mjesto na kulturnoj mapi regije kojemu i pripada. Adnana, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Doviđenja, Aleksandra. Program ljetnih praksi za sve studente u Sarajevu predstavila je Coca-Cola HBC BH. Učesnici će za 6 sedmica steći iskustvo radeći sa mentorima na interaktivnim radionicama i treninzima, čime će unaprijediti svoje vještine. Na ljetnu praksu Coke Summership 2016 mogu aplicirati svi studenti u periodu od 5. aprila do 15. juna. Osim iskustva, učesnici će imati priliku upoznati način na koji funkcionira veliki poslovni sistem kao što je Coca-Cola. Mi ćemo pokušati da talentiranim studentima pružimo naše znanje i ekspertizu jedne od vodećih kompanija u svijetu. U periodu maja i juna vršće se proces odabira kandidata, a u periodu jula do augusta radimo intenzivnim programom, to je 2 mjeseca. Kenan Čatović je dobio priliku odraditi svoj pripravnički staž u jednoj od najpoželjnijih kompanija u Bosni i Hercegovini. Uživao je, kaže, u intervjuu koji je trajao 6 sati. Poslodavac hoće da vidi da li ste vi prava osoba za taj posao. Jer oni kroz intervjue, kroz prezentaciju, kroz te neke grupne vježbe u stvari vide kakva ste vi osoba, šta vi možete njima da ponudite. Ovaj projekat je podržala i služba za zapošljavanje kantona Sarajevo i svi studenti koji završe program će dobiti potvrdu o završenoj praksi, ali i mogućnost zaposlenja u Coca-Cola kompaniji. Iako generalno vlada mišljenje da u Bosni i Hercegovini treba probuditi svijest ljudi o očuvanju okoliša, ima i onih koji shvataju važnost njegovanja prirode. Pa je tako Forum građana Zenice pokrenuo interesantnu akciju. Jasno o čemu se tačno radi? Forum građana Zenice i ove godine je u susret proljeću organizirao akciju za članove ekoloških sekcija iz zeničkih osnovnih škola. Oni su danas sadili sadnice u dvorištu područne škole u naselju Mošćanica. U krugu osnovne škole Aleksa Šantić, djeca članove ekoloških sekcija zasadili su nove sadnice cvijeća i drveća. Predstavnici regionalne deponije Mošćanica djeci su održali čas o radu i načinu funkcioniranja deponije. Cilj je zapravo da istovremeno ovi učenici danas, koji došli njih negdje 50-ak iz zeničkih osnovnih škola, da isto tako posjete sanitarnu regionalnu deponiju Mošćanica, tako da je to jedan spoj praktičnog rada i edukacije naših najmlađih. Proljeće je godišnje doba kada se budi vegetacija, ali i prilika da damo lični doprinos očuvanju prirode. Spoj teoretskih saznanja koja su djeca usvojila na ekološkim sekcijama i praktičnog rada imaju neprocjenjivu vrijednost. Smatram da je ideja sađenja sadnica danas veoma korisna, kreativna i edukativna, samim tim zabavna nama mlađim generacijama. Tako da će upoznati selo iz prve ruke, upoznat će djecu, socijalizacija, a ujedno će i korisno uraditi, posadit će cvijeće, posadit će neke nove biljke. Na taj način će obogatiti i ovu prirodu. Upoznati se sa tlom, zrakom i vodom, te uočiti zagađenje u prirode. Za ove mališane je izvrsna lekcija, a oni će svoja znanja i iskustva stečena na regionalnoj deponiji Mošćanica prenijeti na vršnjake. Adnana, to bi bilo sve od nas za danas. Doviđenja do četvrtka. Jasna, doviđenja. I na kraju pogledajmo još i kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano uz umjerenu oblačnost. U drugoj polovini dana u Bosni umjeren razvoj oblačnosti će usloviti kratkotrajne lokalne pljuskove. Najniža jutarnja temperatura većinom između 6 i 11, a najviša dnevna od 22 do 28 stepeni. U četvrtak i petak prije podne umjereno oblačno, a u drugom dijelu dana sa slabom kišom. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili sa nama i doviđenja.